Tužilac je ostao pri tvrdnjama i dokazima koji su dati tokom postupka. Smatra da je u potpunosti dokazana osnovanost i blagovremenost tužbe. Dokazali smo da postoji diskriminacija, da postoji povreda prava na jednako postupanje i smatramo da nema drugi način i mogućnost osim da se usvoji tužbeni zahtjev. Direktorica osnovne škole Sveti Sava Slađana Šubara nije htjela pred kamere. Tužena strana u završnoj riječi istakla je da su dokazi tužioca irelevantni kao i da je tužba neblagovremeno podnesena. U tom smislu tužba je ističu politički motivisana. Pravno gledajući ne bi smjeli da izgubimo ovaj spor, jer nijedan zakon ne spominje bosanski jezik. Znači, ta zakon tako nešto ne poznaje. Bošnjačka djeca, njih 80 u međuvremenu, su za 3 mjeseca u Medžlisu islamske zajednice položili izgubljenu godinu i nastavili redovno školovanje po programu Zeničko-Dobojskog kantona. Njihovi vršnjaci koji su se vratili na nastavu u osnovnu školu Sveti Sava izgubili su godinu. Roditelji poručuju da će istrajati u borbi za svoja prava. Pojedini su Vrbanjce čak i napustili. Pošto djeca su nisu imala pravo na nacionalnu grupu predmeta i vidjeli su da su izgubili godinu dana školovanja, jedna je familija otišla za Sarajevo, gore upisala svoju djecu, a jedan dio je otišao za Sloveniju i za Njemačku. Sudija Duško Radonić u predmetu tužba roditelja bošnjačke djece protiv Republike Srpske i osnovne škole Sveti Sava presudu će donijeti u petak 13. februara. Za Dnevnik BHT1 iz Kotor Varoši, Daniel Lepir.